Bismillah sallallahu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dragi poštovani pratitelji, dragi gledalci, dragi naši prijatelji, evo želim da se ponovo obratim sa ovim insinuacijama na imama i Buharija, posebno sa smutnjom koja se dešava ovih dana da je u stvari sunnet nepotreban i da je samo potreban Kur'an kao izvor islama i šarijata. Zbog toga sam naravno davno već uradio ovu knjigu dok još nije ni metodologija napisana, koja je nedavno objavljena na društvenim mrežama, prije godinu i pol je ova knjiga izašla. Ja sam je počeo pisati prije nekih 4-5 godina, znajući za ove trendove u svijetu koji se pojavljuju i na ovaj jedan trend u kome želi da se minimizira, neutralizira sunnet poslanika, ali i selam, da bi onda svi bili autoriteti na ovom svijetu, od najvećih faraona, pa do ostalih ljudi, filozofa, razni teoretičara koji mogu da govore o islamu što god žele. Otuda je najbolja brana da se o islamu govori i da bude se na njegovom bedemu upravo čuvanje sunneta i pokušaj da se vrati u njegovo mjesto i poziciju u kojoj jeste. Pa ćemo nastaviti sa iščitavanjem ovog dijela iz ove moje 50. knjige, a drugo što bi govorilo, odnosno prvo nakon uvoda u ovom prvom našem obraćanju, nakon uvoda, to jest drugom našem obraćanju vama, jeste naslov mjesto i pozicija sunneta u šerijatskom pravu. Dakle, da stvarno vidimo na temelju Kur'ana i sunneta gdje se nalazi u stvari hadis, odnosno sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i je li to tako kako nam govore neki intelektualci u ovom novom trendu koji se pojavio i koji očito je ispunjava nečije posebne želje i interese. Sunnet, odnosno hadis, drugi je izvor islama. Brojni kuranski ajeti kao i vjerodostojni hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nedvojbeno to potvrđuju. Na temelju hadisa, isto kao i na temelju Kur'ana, jasno saznajemo šta je dozvoljeno, a šta zabranjeno islamskom učenju. Sada ćemo prvo navesti argumente iz Kur'ana. Ako analiziramo kuranske ajete, vidjet ćemo da Allah uzvišeni na brojnim mjestima naređuje vjernicima pokornost i poslušnost Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Čak u nekim ajetima uvjetuje vjernicima da će im primiti pokornost prema njemu samo ukoliko budu pokorni i prema njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Naša pokornost prema Allahu i njegovom poslaniku alejhi salatu ve selam spomenuto je nedvojbeno u ajetima. Citiram suru An-Nisa 59. ajet. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. Ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku. Ako vjerujete u Allaha i onaj svijet, to vam je bolje, a i za vas rješenje ljepše. Kraj citata. Ova poslušnost i pokornost uvjetovana je ispravnošću zahtjeva pretpostavljenog. Jer ukoliko pretpostavljeni zahtjeva nešto što je u suprotnosti sa Allahovim propisima, što je grijeh, onda ne samo da ga u tome ne treba poslušati, već je obaveza postupiti ispravno bez obzira na njegove zahtjeve. Dakle, pokornost pretpostavljenom je samo onome što je dobro i prihvaćeno kao dobro. Nikako u grijehu i neposlušnosti prema uzvišenom Allahu, a ovo su opći hadisi koji ukazuju na obaveznost poslušnosti i pokornosti legitimnom vladaru muslimana. Dakle, ukoliko on pokorava se Allahu i poslaniku, sallallahu alaihi sallam, mi smo se njemu dužni pokoravati. Zato je ovamo kada govori o pokoravanju Allahu spomenuta riječ o takvoj glagole, ti'u, pokoravajte se, eti'ullah, vati'ur rasul, i pokoravit se poslaniku, ali nema pokoravanja pretpostavljenim, kaže i pretpostavljenim vašim, to jest onima koji slijede Kur'an i sunnet. Ako oni to slijede i na temelju toga očituju svoje držanje prema vjeri, onda i vi ste dužni da to slijedite.
Pokornost Allahu i pokornost poslaniku sallallahu alaihi wasallam obavezna je upravo zato što je Allahu poslanik alaihi wasallam nepogriješiv u vjeri i onome što mu je Allah obznanio, a u tome ga je nazirao melek Džibril. Citiramo 92. ajet sure Al-Maide. I pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i budite na oprezu. Ako leđa okrenete, znajte da je poslanik dužan samo da obznani. I En-Nisa 80. ajet, ko se pokorava poslaniku, taj se pokorava i Allahu. Slušajte, ko se pokorava poslaniku, kaže Allah u Kur'anu, u suri En-Nisa 80. ajet, ko se pokorava poslaniku, taj se pokorava i Allahu. A onaj ko glavu okrene, pa mi te nismo poslali da im čuvar budeš. Hadis jasan kao suza. U nekim ajetima gospodar, halalite, ajet jasan i precizan kao suza. U nekim ajetima gospodar svjetova ne samo da zahtijeva pokornost i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, nego i prijeti svima onima koji oponiraju Allahu uzvišenom i njegovom vjerovjesniku, sallallahu alaihi wasallam, pa čak i naziva nevjernicima i najavljuje im bolnu kaznu. Pogledajte neki od tih ajeta. Sura je Nur, 63. ajet. Neka se pripaze oni koji postupaju suprotno naređenju njegovu, da je iskušenje kakvo ne stigne i da i bolna patnja ne snađe. Zatim sura Nur, 47. ajet. I licemjeri vele, vjerujemo Allaha i u poslanika i pokoravamo se. A nakon toga se jedna skupina od njih odmeće, takvi nisu vjernici. I sura Ali Imran, 32. ajet. Ti reci, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku njegovu. Pa ako leđa okrenu, Allah doista ne voli nevjernike. Iz citiranih ajeta eksplicite se vidi da Allah uzvišeni uopće ne pravi razliku između Kur'ana i Sunneta kada je riječ o njegovoj primjeni. Jasno je iz ovih argumenata da je podjednako svejedno da li su naredbe i zabrane iskazane kroz kuranski tekst ili putem autentični vjerovjesnikovi sallallahu alaihi ve sellem hadisa. Također je kristalno jasno da se pokornost Allahu uzvišeno manifestira kroz pokornost njegovoj knjizi, Kur'anu, a pokornost poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, se manifestira kroz pokornost njegovom hadisu i sunnetu. Neposlušnost Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, rezultira zabludu i skretanje s pravoga puta. Zato Allah uzvišeni podcrtava da ni vjernik ni vjernica nemaju pravog drugog izbora. Ako Allah uzviše njegov počasni poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, nešto odrede i narede. Zato citiramo suru Al-Ahzab, 36. ajet. Kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Ako Allaha i njegovog poslanika ne posluša, taj je sigurno skrenuo s pravoga puta. Poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem mjesto i poziciju unutar islamskog učenja najbolje ilustrira gospodar svjetova. Allah plemeniti kada u imperativnoj formi od vjernika zahtijeva da ono što od njih traži njihov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to prihvate, a kategorički odbace sve ono što zabrani, kao što kaže u suri El-Hašr, 7. ajet. I što vam poslanik da, to uzmite, a što vam zabrani, to ostavite. I Allaha se bojte, Allah zbilja žestoko kažnjava. Abdurrahman ibn Jezid je vidio nekog čovjeka u hramu za vrijeme obreda hađa, kako je nosio sašivenu odjeću, pa ga je posavjetovao da skine tu odjeću, a obuče ihram koji nije šiven prema sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Taj čovjek je rekao Abdurrahmanu, donesi mi kao dokaz neki kuranski ajet o skidanju moje odjeće. Abdurrahman nije smatrao ništa boljim
od citiranja Allahovog govora, to jest ovoga ajeta iz sure Hašr, 7. ajet, ono što vam poslanik donese, uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite. Ovaj propis o skidanju šivene odjeće za vrijeme hađa, a oblačenje ihrama koji nisu šiveni, nije konkretno došlo putem Kur'ana, nego je zabranjeno poslanikovim, sallallahu alaihi wa sallam, sunnetom, čime je pokazano da je sunnet zaseban šerijatski izvor, jer se na njemu temelji ta zabrana. Zatim ćemo nešto kazati argumentima iz hadisa, odnosno sunneta poslanika sallallahu alaihi wa sallam. El-Irbad ibn Sarija radijallahu ta'ala anhu kazuje: Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike nakon sabah namaza održao nam je takav govor od koga su suze oblile oči, a srca zadrhtala. Jedan od ashaba je primijetio: ovo kao da je oproštajni govor, Allahov poslaniče, pa šta nam preporučuješ? A poslanik alejhi selam odgovori: oporučujem vam bogobojaznost, poslušnost i pokornost, pa makar vam bio na čelu abesinski rob. Uistinu, ko bude živio nakon mene, doživjet će razna razilaženja, pa se zato čuvajte novotarija, jer su one zabluda. Ko od vas dočeka to vrijeme, neka se drži moga puta, to jest mog sunneta, i puta pravedni i upućeni halifa. Držite se toga čvrsto. Pogledajte ovaj hadis, koga bilježi imam Tirmizi, Ebu Davud ibn Mađe. Imam Nevevi komentirajući ovaj hadis, navodi da je obaveza muslimana da se pokori čovjeku kojim je pretpostavljeni, pa makar bio i odsječeni udova ili oslobođeni rob. On smatra da vladar ne može biti rob, jer je sloboda uvjet da bi ga izabrali za vladara. Ovim hadisom jasno se ukazuje na nužnost poslušnosti bez obzira na eventualne fizičke nedostatke ili na raniji društveni položaj koji je vladar musliman imao. Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi salam rekao: ostavljam vam dvoje, ako ih se budete pridržavali nećete zalutati, Allahovu knjigu i moj sunnet. Hadis koji bilježi Malik i Al-Hakim. Ovim hadisom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jasno i decidno potvrđuje da će muslimani ostati na ispravnom putu i neće zalutati ako se budu pridržavali i oslanjali na ova dva izvora vjere, čime podupire činjenicu da je sunnet samostalni izvor šerijata i jedan od njegova dva fundamentalna stuba. Ebu Hureyre prenosi da je Allahov poslanik alejhi selam rekao: svi moji sledbenici ući će u džennet osim onih koji odbiju. A koji su, Allahov poslaniče, oni koji će odbiti, upitaše ashabi, a on odgovori: ko mi se bude pokoravao, ući će u džennet, ako ne bude, ta je odbio. Hadis bilježi imam Buhari i brojni drugi velikani svojim hadiskim zbirkama. Također Ebu Hureyre prenosi da Allahov poslanik a.s. rekao: ko se meni pokori, taj se pokorio Allahu. Ko mi se ne pokori, taj Allahu nepokoran. Hadis također koji bilježi imam Buhari, zatim Muslim, Nesai i Ibn Mađe. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izjednačuje nepokornost njemu sa nepokornošću Allahu dželle šanuhu, jer je Allah uzvišen naredio pokornost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i svaki vid nepokornosti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je direktna neposlušnost i nepokornost Allahovoj naredbi. Ebu Rafi' prenosi da je Allahov poslanik alejhi selam rekao: neka niko od vas kada do vas dopre nešto od onoga što sam ja naredio ili zabranio, ne zavali se u svoju sjedeljku i kaže: ne znam, mi ćemo slijediti samo ono što nađemo u Allahovoj knjizi. Hadis, vidite, je vjerodostojan,
prenosi ga i bilježi imam Tirmizi, Ebu Davud, Ibni Mađe. U drugoj sličnom predanju, nešto opširnijem hadisu koga bilježi El Mikdam Ibni Ma'di Kerib, kaže se da Allahov poslanik a.s. rekao, poslušajte pažljivo, zar može osoba do koje dopre od mene hadis, zavalijući se u mjesto gdje udobno sjedi, kazati, između nas i vas je Allahova knjiga, pa što u njoj nađemo da je dopušteno, dajemo ga dopušteni, a što u njoj nađemo da je zabranjeno, smatrat ćemo ga zabranjenim. Uistinu, sve ono što je zabranio Allahov poslanik, poput je onoga što je zabranio Allah u Kur'anu. Hadis koji bilježi, kako ćete vidjeti, imam Tirmizi, Ebu Davud, Ibni Mađe, hadis koji ocjenjen kao vjerodostojan. Dakle, oni koji se nagnu na svoje lijepo sjedište, na svoju fotelju, na lijepi ovako kauč ili nešto što je udobno i onda kažu između nas i vas je samo Kur'an. Mi ne trebamo gledati na sunnet. Nije tačno. Evo ovdje ćemo još jednom pročitati ovaj hadis da se dobro uvjerite šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Ne mi, ne ovi neki zagovornici raznih teorija i metodologija, nego Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, citirali smo dva hadisa, ja ću i oba ponoviti da se uvjerimo u vjerodostojne hadise, a naravno takvi hadisi ni ne vole i blisi i oni će na sve načine pokušavati da ih devalviraju, nazovu lažnim hadisima. Takvi hadisi su provjereni. Islamska ulema koja je bila najutemeljenija, najbolja, najjača, najautentičnija to učinila. U prvom se kaže, poslanik alejhi selam kaže, neka niko od vas, kada do vas dopre nešto od onoga što sam ja naredio, ja, dakle, poslanik alejhi selam, ne Allah u Kur'anu, nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu, što sam ja naredio ili zabranio, ne zavali se u svoju sjedijeljku i kaže, ne znam, mi ćemo slijediti samo ono što nađemo u Allahovoj knjizi. To su ovi Kur'ani juni ili Kur'anđije, kao se danas zovu, i ovi sa ovim metodologijama koji govore da treba slijediti samo Kur'an, jer ćemo time onda Kur'an dovesti samo na mushaf koji će biti na rafi, koji će se neće implementirati, jer bez sunneta nema implementacije Kur'ana. U drugom hadisu također ćemo ga ponoviti radi odgovornosti, radi rizika u koji se ljudi upuštaju ovih dana i godina, u kojoj poslanik alejhi selam kaže, zar može osoba do koje dopre od mene hadis, zavalivši se u mjesto gdje udobno sjedi, svoju fotelju ili lijepo mjesto gdje sjedi, kazati, između nas i vas je Allahova knjiga, između nas i vas je Kur'an, pa što u njemu nađemo da je dopušteno, držat ćemo ga dopuštenim. A što u njemu nađemo da je zabranjeno, smatrat ćemo ga zabranjenim. To kažu i metodolozi, novi neki metodologija. A vidite što čime završava Allahov poslanik ovaj hadis koji bilježi Tirmizi u hadisu broj 2664, Ebu Davud hadisu broj 4604, Ibni Mađe u hadisu broj 12, koji su ocjenjeni od najveće islamske uleme kao vjerodostojni. Poslanik alejhiselam na kraju kaže, uistinu, sve ono što je zabranio Allahov poslanik, poput je onoga što je zabranio Allah u Kur'anu. Pa zar nam treba bolja preporuka nego preporuka Allahov poslanika alejhiselam? Zar trebamo dezavuirati sada sunnet poslanika alejhiselam zbog nekih racionalista i onima kojima je šejtan utuvio u glavu i činio im obljubljenom logiku i racio. Zbog koga je, zbog tog racija i logike koja je, ima izuzetno mjesto u šarijatu. I Allah voli one koji racionalno razmišljaju. Allah voli one koji logički promišljaju, ali ne vole oni koji ostavljaju objavu. Ne vole oni koji ostavljaju poslanika, alejhiselam. Jer je objava iznad logike, iznad racija i racionalnog rasuđivanja. Zato je Allah nama dostavio objavu i učinio je da ni racio ni logika neće moći zadovoljiti naše potrebe na ovom svijetu, da ćemo otići u zabludu, otići u razne vrste novotarija, u razne vrste nesreća ukoliko ne budemo se vratili
da nam krov iznad svega, a unutar neka bude i logike i racija bude isključivo objava. I zato poslanik alejhiselam, vidjeli ste to, kaže: vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio da će biti takvih muslimana koji će smatrati da vjeruju Allaha tako što će nijekati poslanikov alejhiselam hadis i njegovu praksu. Ovo je već najavio, ove metodologe je upravo najavio poslanik alejhiselam, vidite, u ova dva jasna vjerodostojna hadisa. Posljednom rečenicu u ovom autentičnom hadisu, poslanik alejhiselam je ovo precizno i osudio sve one, precizirao i osudio sve one koji zapostave njegov sunnet kao drugi izvor šerijetskog prava. A kamoli da ga zaniječu kao što rade sada neki od ovi autora metodologija. Ali Ibn Abi Talib radijallahu ta'ala anhu prenosi da Allahov poslanik alejhiselam dan Hajbera zabranio privremeni brak koji je dotad bio dozvoljen, mut'a brak, i konzumiranje mesa domaćih magaraca. U hadisu koga bilježi Buharija i Muslim. Ovaj primjer jasno upućuje na činjenicu da je ovo zabranio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Uopće nije spomenut, vidite, mut'a brak u Kur'anu, ni njegova dozvola, ni njegova zabrana. Sve je to došlo putem sunneta poslanika alejhi selam. I da se uopće ovo u Kur'anu ne spominje. Brojne su stvari zabranjene autentičnim hadisima, a spomena im nema u Kur'anu. Ovo jasno govori da Allahov poslanik alejhiselam po dozvoli svoga gospodara, pojašnjavajući njegov govor, naređivao nešto, a zabranjivao nešto i time realizirao ono što je Allah htio dostaviti svojim robovima. Ovo je samo status, mjesto i pozicija sunneta i hadisa u Kur'anu i sunnetu. Nastavit ćemo dalje u našem trećem nastavku nakon uvoda i ovog prvog našeg kazivanja sa novom lekcijom i novim saznanjem da li je i hadis objavljen. To ćemo tek sljedeći put u našem trećem druženju saznati. A dotle, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.